Assalamu alaikum, dobrodošli u Faith Matters, vjerska pitanja gdje mi odgovaramo na vaša postavljena pitanja. Tema današnjeg programa je Isusova smrt. Naša e-mail adresa je faithmatters@mta.tv. Ako želite da gledate naše prethodne emisije, možete pogledati na youtube.com/MTA online 1. Moj prvi gost je gospodin Jahangir, on je glavni za francuski ured. Također imamo gospodina Azhara Hanifa koji je zamjenik emira u Americi za Ahmedija muslimansku zajednicu. Također imamo Amira Safira koji je pomoćni urednik magazina Review of Religions. On je naš novi gost, tako specijalna dobrodošlica tebi, Amire. Da počnem sa našim prvim pitanjem koje dolazi od Mubešir Ahmeda iz Frankfurta. On kaže da ne Ahmedi muslimani vjeruju da je osoba koja je ličila na Isusa bila razapeta, a da je Bog uzdigao Isusa na nebo i da će ga poslije vratiti na zemlju. Inače spominju suru 4, ajete 158 do 159. Ajeti glase: "I zbog riječi njihovih mi smo ubili Mesiha Isa, sina Merjemina, Allahovog poslanika, a nisu ga ni ubili ni raspijeli, već im se pričinilo. Oni koji su se o njemu u mišljenju razilazili, oni su sami o tome u smutnji bili, o tome nisu ništa pouzdano znali, samo su nagađali, a sigurno je da ga nisu ubili, već ga je Allah uzdigao sebi, a Allah je silan i mudar." On pita: možete li molim vas objasniti kako Ahmedije objašnjavaju smrt Isusovu da je podržana u Kur'anu? Želim da krenem od gospodina Jahangira i pitam zašto mi uopšte pričamo o Isusovoj smrti. To je dobro pitanje. Ako pogledamo onako generalno, ljudi svi umiru i to je zakon prirode. Svi ćemo umrijeti. Mi kažemo da je Isa a.s. također umro kao svako drugo ljudsko biće. Ne moramo ništa dokazivati jer je to zakon prirode. Ako iko kaže da je izbjegao zakon prirode i da se to desilo izvan zakona prirode, onda bi oni trebali da dokažu. Oni bi nam trebali reći kako se to dogodilo izvan prirodnog zakona. Ali naravno, pošto je pitanje postavljeno, mi ćemo da odgovorimo na njega. Da upitam gospodina Amira zašto se je desilo razapeće Isusa. Ovo je vrlo važno pitanje i odgovor možemo naći u Kur'anu. Pogledate u suri 4, ajet 158, govori vam o čitavom razapeću. I tu nam govori da su Jevreji rekli: mi smo ubili Mesiju Isa, sina Merjeminog. Moramo zastati i razmisliti zašto su Jevreji rekli: mi smo ubili Isusa Mesiju, kad oni nisu ni vjerovali da je Isus Mesija. Jevreji su imali urođenu mržnju prema Isusu alejhiselam. Nisu vjerovali da je on Mesija. Su željeli da dokažu po svaku cijenu da je on lažni poslanik. Jedan od dokaza je bio da oni pokažu da je on umro prokletom smrću. Koristili su njihove svete knjige da dokažu ovo. U Deuteronomiji 21:23 kaže se: ako je osoba obješena, umrla je prokletom smrću. Znači osoba koja je obješena, kao na primjer razapeta na krstu, i obješena je umrla prokletom smrću. Znači koristili su sveti tekst da dokažu da Isa a.s. kojeg su smatrali otpadnikom je umro prokletom smrću. Bog Otac je uzdigao Isusa kojeg smo mi ubili i objesili na drvo. Vjeruju da je Isus bio ubijen i onda razapet, a neki da je bio razapet živ. Te zapamtiti da poslanici mogu biti ubijeni. Šta je loše sa tim? Oni su časno dali svoj život. Ali ako je osoba razapeta na krstu, prema Bibliji to je prokleta smrt. To je najgora smrt i u to vrijeme raspeće je bilo najgora smrt. Nije bila obična kazna, bila je najgora smrt. Šta su oni htjeli? Željeli su da ga omalovaže po svaku cijenu. A on kaže: vema kataluhu, vema salebuhu.
Nisu ga ni ubili ni raspeli. Znači odbija oba dvije tvrdnje Jevreja. Niti je bio ubijen, niti je bio razapet. Jedan od slučaja, ako je istina, onda je on umro prokletom smrću. Kako da mi vjerujemo da Božji poslanik može umrijeti prokletom smrću? Zašto ovo za nas predstavlja veliku važnost? Ovo je Božji poslanik. Jevreji tvrde zato što je umro na krstu da je umro prokletom smrću. Kur'an kaže ne, niti su ga ubili, niti su ga raspeli. Znači ovo je srž koja je spomenuta u Kur'anu. Ok, gospodine Ashar, zašto je ovo bitno muslimanima? Kao što je Amir već rekao vrlo jasno, mi vjerujemo u Hazreti Isa, Isusa Krista, alejhiselama, je jedan od Božjih poslanika. I svaki Božji poslanik je cijenjen od muslimanskog umeta. Kad spomenemo bilo kojeg poslanika, reći ćemo alejhiselam, Božji mir na njega. U slučaju nešto zapanjujuće se dešava. Kao što je on već spomenuo, Jevreji tog vremena ne vjeruju da je on Mesaja. I osjećali su se da moraju pobiti njegovu tvrdnju sa ovim aktom da ga stave na krst. Način nije bio samo kad neko kaže ta je osoba prokleta. Šta prokleto znači? U normalnom društvu ljudi non stop jedni druge proklinju i psuju. To je korištenje grubih riječi, ali u ovom slučaju proklet znači ovaj Božji poslanik je toliko daleko od Boga kojeg su skoro povezali sa šejtanom. Sama pomisao da Božji poslanik može biti povezan sa šejtanom, gdje u Kur'anu obećanje od Boga je dato njegovoj majci da će biti slobodan od šejtana. Također u hadisima se kaže da ovaj poslanik će biti slobodan od šejtana. A Jevreji su tvrdili da ne samo da je on dohvaćen od šejtana, da je on postao kao šejtan. Islam je učinio jednu najveću uslugu za Hazreti Isa, Isusa Krista alejhiselama, uklanjajući mrlju ovog prokletstva. Također uklanjajući tvrdnju u vezi njegove majke da je ona imala lošu reputaciju, njen porod izvan braka i tako dalje. Što se tiče muslimana, svi pokušavamo da otklonimo ovu mrlju od Hazreti Isa alejhiselama. Pitanje je kako? Da li ćemo ukloniti misleći da je ovaj poslanik uzdignut kao ni jedan drugi poslanik direktno u džennet? On sjedi sa Bogom kao neki kršćani što vjeruju i muslimani. I tu argumenti počinju kako mi razumijemo raspeće. Kao znak da mi oslobodimo Isa alejhiselama mrlje prokletstva koja je podmetnuta njemu od jevrejskog naroda. A šta u vezi tvrdnje da to nije bio Isa alejhiselam nego neko sličan njemu? Pa to i jeste dilema. Ali ako pogledamo kroz historiju, ova tvrdnja nije postojala u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nisu vjerovali da je neko bio drugi umjesto Isa alejhiselama. Oni su vjerovali da je on čovjek koji je živio i ispunio svoju misiju. Časni Kur'an kaže mir je na njemu kad se je rodio, kad je umro i kad je uzdignut. Čovjek koji je poslat od Boga, kako možete prihvatiti da je on bio razapet na krstu? U časnom Kur'anu sura 4 stoji vema kataluhu, nisu ga ubili. Vema salebuhu, nisu ga razapeli. Ovdje muslimani kažu pošto ga nisu razapeli nije ni bio na krstu. Jer arapski vam govori vrlo jasno da nije bio razapet. Nisu razumeli korijen riječi saleba. To ne znači samo neko ko je stavljen na krst. To znači neko ko je stavljen i umro radi toga na krstu. Pošto on nije mogao umrijeti na krstu, ako oni razumiju arapske riječi, neko je morao da bude umjesto njega. Jer prema historiji raspeće se dogodilo. Uveli su novu teoriju. Umjesto da je Isus bio na krstu, to je bio neki Jevrej. To se desilo da je on ličio na Isusa. On je bio uhapšten, tučen, razapet, umro je dok je Isa alejhiselama Allah uzdigao na nebo.
koji je i dalje na nebu i on će se vratiti u kasnije vrijeme. Spasi muslimanski svijet i u suštini da spasi čitavu zemaljsku kuglu. Gospodine Amir, je li moguće da se Isa može vratiti nama? Znači, pitanje je da li se on može vratiti na zemlju i kao što svi ljudi bi rekli, Bog je svemoguć. On može uraditi sve i u tom smislu sve je moguće. Ali šta mi trebamo da vidimo da li je iko ikad se vratio na zemlju. A drugo, iz kojeg razloga ljudi govore da će se on vratiti na zemlju. Ahmedi muslimani govore da će se on vratiti na zemlju da preporodi islam sa imamom Mehdijem. Ovako tumačenje je problematično. Ako je on trebao da se vrati i da preporodi ljude, kad se on vrati, on će zasigurno znati o konceptu u vezi Božijeg trojstva i pripisivanja partnera Bogu, koji je započet u kršćanstvu. Problem je u tome ako pogledate u suri Al-Maida, ajet 118. Na sudnjem danu Bog će upitati Isa alejhiselama. Pitaće ga u vezi pogrešnog učenja koje su oni praktikovali. Da li si ti ih učio ovom vjerovanju? Alejhiselam je odgovorio, ja im nisam rekao ništa osim onog što si mi ti naredio. Obožavajte Allaha, gospodara moga i gospodara vašeg. Ja sam bio svjedok nad njima dok sam bio među njima, a kad si me ti usmrtio, samo si im ti promatrač bio, ti si svjedok nad svim stvarima. Činjenica koju neahmedi muslimani objašnjavaju da je on umro je kad se on vrati ponovo na zemlju da će umrijeti. Kontradikcija u ovome je kad Isa alejhiselam bude upitan od Boga. Da li si ih ti učio pogrešnom učenju? Reći će ne, ja sam bio svjedok nad njima dok sam bio među njima. Znači, ako Isa alejhiselam se bude vratio, on će znati ove stvari o njima. Ali ovdje vidimo da on kaže kad ga Bog upita da on ništa nije znao. Ako mi prihvatimo koncept da će se on vratiti živ, to znači, Bože sačuvaj, da on laže ovdje, što mi nikad to ne možemo reći. Druga stvar koju se moramo sjetiti je da su nevjernici rekli časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu da neće vjerovati dok im ne donese knjigu sa neba. A šta im je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio? Ne, uzvišen je moj gospodar, ja sam jedino čovjek i poslanik. Znači, ako je ovo bila praksa, Isa alejhiselam je bio prije poslanika sallallahu alejhi ve sellema. Sigurno Allah bi pokazao isti znak za njega. Jer drugi muslimani se slažu sa nama da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio najuzvišeniji poslanik. On ovdje govori, ja sam samo čovjek i poslanik i ne mogu otići na nebo i vratiti se dole. Gdje nam pokazuje da je ovo nemoguće. Da ovdje samo razjasnimo da mi vjerujemo na duhovno uzdignuće. Mi vjerujemo da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem duhovno bio uzdignut kao na mirađu, ali ne vjerujemo u fizičko uzdignuće. S jedne strane, zašto je Isa alejhiselam bio pitan u vezi ovoga, ako je trebao da se vrati i slomi krst? Zasigurno on bi znao u vezi ovoga pogrešnog učenja. A drugo, ako je ovo bila praksa, zasigurno Bog bi ovo pokazao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellemu. A časni Kur'an jasno nam govori da je Isa alejhiselam bio poslat ljudima Izraela. Nigdje ne spominje da je on bio poslanik bilo kojem drugom narodu. A časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslan cijelom čovječanstvu. A Isa alejhiselam koji je bio poslat ljudima iz Izraela, kako će se on vratiti i voditi čitavo čovječanstvo, sljedbenike Muhameda sallallahu alejhi ve sellema, kad je on bio ograničen, i to je spomenuto i u Bibliji i Kur'anu. I ovo su naši dokazi. Jeste, Allah je svemogući i on može da ga vrati, ali dokazi su protiv ovakvog mišljenja. Gospodine Džahangir, da li postoji i jedan dokaz u Kur'anu da bi Isa mogao biti živ? Nemoguće je naći u časnom Kur'anu da je Isa živ. Lično sam iznenađen kad čujem da ljudi i dalje vjeruju u ovo. Kad postoje mnogi ajeti koji pokazuju na suprotno. U stvari, nijedan ajet u Kur'anu ne govori da je Isa živ. S druge strane, mnogi ajeti nam govore da je on mrtav.
Toliko naglašenja i dokaza nam je dato. Naravno da neke stvari trebaju malo da se razmisli o njima i ja ću danas da predstavim jednu. Inače ovaj ajet nije predstavljen, ali možete vidjeti koji su ljudi u časnom Kur'anu nazvani živim. I da vidimo da li je Isa jedan od njih. Sura El-Bekara, ajet 155, ako ne uračunavate Bismillahirrahmanirrahim kao ajet 1, onda je ajet 154. And it's أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Znači, i ne recite o onima koji su ubijeni na Allahovom putu da su mrtvi. Naprotiv, oni su živi, ali vi ne osjećate. Sad ljude koje Allah naziva živim, koji su preselili na drugi svijet, koji nisu na ovom svijetu, koji su na drugom svijetu, oni su šehidi, oni koji su ubijeni na Allahovom putu. Prema časnom Kur'anu totalno je u redu da zovemo ove ljude živim. Ne samo da je u redu, nego bi ih trebali tako zvati. I Bog nam specifično govori da ih ne zovemo mrtvim. Ako znamo da su mrtvi i da su otišli na drugi svijet, ali Bog kaže da su oni živi, nisu mrtvi. Da vidimo da li Isus može biti jedan od njih. Ako on jeste jedan od njih, onda on mora biti šehid i mora biti ubijen. Ali šta Bog kaže u vezi njega u ajetima koji su spomenuti prije? U suri 4 An-Nisa Allah kaže na kraju tog ajeta وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Zasigurno ga nisu ubili. Zasigurno oni nisu ubili Isusa. Znači, ako ga zasigurno nisu ubili, on zasigurno nije jedan od šehida. Kako možemo reći da je on jedan od živih, ako je na drugom svijetu, morao je umrijeti da bude tamo? Ali da utvrdimo dokaze, daću vam još jedan ajet. Sura 16, An-Nahl, ajet 21 i 22. And it is وَالَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Kaže oni ljudi, allazine na arapskom govori o onim ljudima, a ne o nekim stvarima ili tako to, ili umišljenim stvarima. Yad'una min dunillahi. One koji oni u molitvi prizivaju mimo Allaha. Ko su oni? Bog kaže, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Oni ništa ne stvaraju i oni su stvoreni. Oni su stvorenja. Zašto ih obožavate onda? Šta on kaže u vezi ovih i ko su oni? Ako ja sad upitam bilo od kojih naših gledaoca, možete li mi reći jednog čovjeka koji je živio na zemlji, a koga su obožavali kao Boga? Možete li mi spomenuti takvu osobu? Mnoge osobe bi rekle Isus, jer je on osoba vjerovatno koja je najviše bila obožavana na zemlji i koji je i dalje obožavan i možemo reći da ovaj ajet se odnosi na njega. A šta Allah kaže u vezi njih? Emwatun, što znači oni su mrtvi. Kaže opet gajru ahja, oni nisu živi. Zašto govorite da su živi? Oni su mrtvi, to vam ja govorim. I oni ne znaju kada će biti izvedeni. Kako poslije ovoga mi se možemo usuditi i reći za Isusa koji nije ubijen kao šehid i kojem se mole pored Allaha da je on živ? Ovi ajeti zabranjuju to. Hvala vam svima puno što ste odgovorili na ovo pitanje. Zapamtite da nam možete poslati bilo koje pitanje na faithmatters@mta.tv. Naravno mi očekujemo vaša pitanja. Drugo pitanje je od Urfana Malika iz Londona. Njegovo pitanje je u vezi obećanog Mesije, alejhiselama. Pitanje glasi, Hazreti Ebu Hureyra radijallahu anhu prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Kunem se onim koji ima moć u mom životu, sin Merjemin će se spustiti kao pravedan vođa.
slomit će krst, ubit će svinje i zaustavit će ratove. Ovaj hadis jasno govori o spuštanju Krista koji je bio sin Merjemin. Kako vi možete vjerovati u ovaj hadis i slične hadise ovome, da druga osoba umjesto Isusa sina Merjeminog će da se spusti na zemlju? Želim prvo da upitam gospodina Amira, zar mi nismo već dokazali iz Kur'ana da je Isa umro? Mislim da smo jasno pokazali da je Isa alejhiselam umro, ali se moramo osvrnuti na naše ograničeno vrijeme. Ima toliko dokaza i vrlo je ironično da u časnom Kur'anu se spominje toliko u vezi njegove smrti, više o bilo kojem drugom poslaniku i o njihovoj smrti. Činjenica je da ima više od 30 ajeta koji govore da je on umro. Allah spominje u suri 23 Al-Mu'minun ajet 101 za one koji su preminuli da postoji barijera preko koje se ne mogu vratiti. Kao što smo već rekli, ovo je vrlo kratak program i možemo naći knjige od obećanog Mesija alejhiselama. Njegove knjige su pune dokaza da Isa alejhiselam je umro, a kad osoba umre nema joj povratka. U redu, hvala ti puno. Gospodine Azhar, možete li odgovoriti šta znači spustiti se? Mislim da ovo samo nastavlja već što smo spomenuli. Prvo moramo shvatiti da jezik koji se koristi ovdje ne može biti razumljen bukvalno. Kur'an je knjiga koja nekad govori o pojmovima koji su vrlo teški da se razume, osim ako im date neku vrstu objašnjenja. Allah nam uvijek daje objašnjenje iz fizičkog svijeta u kojem mi živimo, da nam objasni poentu u duhovnom smislu. U ovom slučaju, kad spomenemo da Isa alejhiselam se ne može fizički vratiti, koji se ne može spustiti fizički, onda moramo gledati na drugu stranu metaforičko pričanje. Znači u slučaju Isusa Krista i Isa alejhiselama, koji je živio i umro prije 2000 godina i koji se neće vratiti, onda ko je ta osoba koja će se spustiti? Riječ u arapskom nazul ne znači da će se osoba spustiti sa neba. Činjenica je da u časnom Kur'anu se ne spominje asema, puštanje sa neba. Spuštanje je spomenuto. U časnom Kur'anu ova se riječ spominje na mnogo mjesta. Ali subjekat je uvijek Allah, a objekat je uvijek nešto fizičko, materijalno ili može biti i osoba. Kako god, nikad nije fizičko spuštanje. U suri 65, ajet 11 i 12, Allah vam je poslao opomenu. Šta je opomena? Rasulullah, poslanik, koji je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji vam uči jasne Allahove znakove. Allah je spustio nama ovog poslanika. Da li postoji jedan musliman u svijetu koji vjeruje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se spustio sa neba na zemlju? Šta se je spustilo na njega je objava. U suri El-Bekara ideja spuštanja objave je bila data kao izazov nevjernicima. Ako sumnjate u ono što smo mi spustili, onda donesite nešto slično ovom. Šta će oni donijeti? Hoće li otići na nebo da donesu šta je on donio? Ne, to znači da oni napišu nešto je isto ili bolje od ovoga što je Allah poslao. Postoji toliko mjesta u Kur'anu gdje Allah koristi riječ spustiti. U suri Hadid ve enzalnal hadid, mi smo spustili željezo. Nadam se da Allah nikada neće poslati željezo da pada sa neba.
to bi nešto bilo što niko ne bi mogao podnijeti. To je blagoslov. Sve što dolazi u simboličkom ili metaforičnom govoru, to je blagoslov od Allaha koji je poslan na nas. U smislu govori da će se pojaviti osoba u budućnosti kao Isus Krist. Ta blagoslov će biti spuštena, ali to ne znači da će doći sa neba. Ta osoba će se roditi ovdje na zemlji. I ovo je u najboljem smislu objašnjavanje hadisa kad dokažemo da je Isa alejhi salam, Isus Krist, već živio, već umro i on se neće vratiti, nego neko drugi sličan njegovoj duhovnosti i njegovo ime i u njegovom blagoslovu će se pojaviti na ovoj zemlji. Dobro, da nastavimo dalje od ovih detalja. Kako onda obećani Mesija alejhi salam može tvrditi da je došao u duhu ili u duhovnosti nekog drugog? Gospodin Džahangir, prvo morate da vidite, kao što je Amir govorio ranije, da li je postojao prethodnik ili on prva osoba koja je tvrdila da je neko drugi koji je trebao da dođe, kao što su ga ljudi očekivali da dođe, ali onda vide da je drugačija osoba koja se pojavila. Interesantno je da nalazimo da je prethodnik došao prije Isusa Krista. Kad su jevrejske vođe sela ga upitale i rekle mu: ti kažeš da si Mesija, zar nije zapisano da prije velikog dana Gospodara poslanik Elajža mora doći na zemlju? Kao što se sjećamo bar kroz priče iz Biblije, poslanik Elajža je trebao da bude uzdignut na nebo u fizičkom obliku, vrlo slično kao što čujemo priču o Isa alejhi salamu od muslimana i kršćana, da je Isus na nebu u fizičkom obliku. Isus im kaže da to je tačno napisano, ali vam ja kažem da Elajža je već došao, ali ga vi niste prepoznali. Uradili ste od njega šta ste htjeli, a također ćete uraditi čovjekovom sinu, a i meni također. Kad bi spominjao čovjekovog sina, mislio je na njegovo drugi dolazak. Opet se ponavlja ista stvar, a također je mislio i na sebe tad trenutno, zato što ga nisu tad bili prepoznali. Onda vidimo da je Jovan Krstitelj bio Elajža. Sjetite se iz priče iz Biblije kad Elizabet, majka Jovanova, je zatrudnila u starim godinama. Melek je najavio rođenje Jovana Krstitelja, rekao je: rodit ćeš sina, zvaće se Jovan i hodat će u duhu i moći Elajže. Biće kao da je Elajža došao na zemlju, neće biti reinkarnacija ili nešto kao to, ali će biti neko njegovih sličnosti i kvaliteta, toliko sličan kao da je Elajža se vratio. Elajža se nije mogao vratiti, kao što smo dokazali da zakon svake ljudske osobe prema Božijem zakonu je: ako si napustio ovaj svijet, to je to. Nemoguće je slomiti tu barijeru i vratiti se nazad. Znači mora biti neko drugi i u stvari je i bio. Jovan Krstitelj ili Jahja umjesto Elajže, ali je bio nazvat Elajža. Sad kad poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da Isus, Marijin sin, će da dođe, zašto smo mi iznenađeni ako je neko drugi? Gdje je jasno vidimo iz časnog Kur'ana u mnogim ajetima. Mi smo samo nekoliko predstavili danas. Isus je definitivno umro. On ne može biti taj koji će doći. To mora biti sličan fenomen kao sa Elajžom. Također postoje nagovještaji u hadisima i iako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga oslovljava sa Mesijom, sinom Merjeminim ili Isus sin Marijin, i on će uraditi to i to i tako dalje. On u stvari daje dva različita opisa Isusa sina Merjeminog. To je vrlo interesantno. Znači nešto moramo očekivati od ovoga. U jednoj prilici u toku njegovog duhovnog putovanja da vidi sljedeći svijet, on se susreće sa svim poslanicima i opisuje ih. Opisuje Isa alejhi salama kao visokog, razvijenog, roskaste boje kože i imao je čičkavu kosu. Tako on opisuje
Isusa alejselama. Ovo možete naći u mnogim knjigama hadisa, ali želim da napomenem da je u Sahih el-Buhari, koji je najautentičnija knjiga hadisa. Na istoj stranici u Buhariju spominje se poslanikov sallallahu alejhi ve sellem san gdje vidi budućnost gdje Antikrist ili Dedžal se pojavio. Kruži oko Kabe, a Mesija, sin Merjemin, također kruži oko Kabe. Ali sad je on srednjeg rasta, blago smeđe boje kože i ima pravu kosu. Sad ko je taj Isus, sin Marijin? Jasno je da imaju dva opisa. Sad ljudi koji su prenosili ove hadise, kad bi ih prenosili, nekad bi pomiješali opis između ova dva. Mnogi od njih su vjerovatno mislili da će doći ista osoba. Ljudska je greška da nekad ovaj opis se izmiksao, ali ovdje u Buhariju, koji je najautentičnija knjiga hadisa, vidimo ih jasno razdvojenim. Ovo je osoba koja je iz prošlosti sa svim umrlim poslanicima. Pitanje koje bi se trebalo zapitati: šta Isa radi sa svim umrlim poslanicima kad on nije umro, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to spomenuo. Nije rekao li jedino koji je bio živ sa fizičkim tijelom je bio Isa. On to nije rekao, on je bio sa svim umrlim poslanicima i on je opisan kao čičkave kose i tako dalje. A onda kad se vrati, on ima različitu boju kože i uzrast. Ovo su stvari u vezi kojih ljudi trebaju da razmisle. Kad obećani Mesija alejselam, koji je ispunio opis drugog dolaska, ako iko želi da vidi njegovu sliku, to može da vidi i uvjeri se da je on ta osoba koja je opisana u drugom hadisu u snu. Onda će vidjeti kad on bude tvrdio ovo da ima dobar dokaz, ima prethodnika i predskazanje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će se desiti ovako. Voditelj kaže: dobro. Gospodin Azar, ako mogu samo da dodam nešto, da skrenem pažnju na odlučnu poentu koju je on već spomenuo u vezi hadisa gdje je Hazreti Isa alejselam viđen u viziji od časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem u džennetu. Mi kao Ahmedi muslimani nemamo problem sa tim zato što je on u džennetu. Šta je problem je da je on u džennetu i da će se vratiti na zemlju. To se neće nikad dogoditi. To je kao dolazak duhova i ljudi se plaše od njih. Prema Bibliji ovo se dogodilo u toku uskrsnuća kad su mrtvi ustali iz grobova i hodali Jerusalemom. I morate misliti, ako je iko ovo vidio, oni su morali imati vjeru u Boga. Ali ovdje vidimo da niko nema vjeru u njega. Poentu koju ja ovdje hoću da spomenem, da on kaže da je Isa na drugom nebu sa Hazreti Jahijom, ili kao što ga zovu Jovan Krstitelj. Ako je Jahja na drugom nebu, onda mi vjerujemo da je on uzdignut u džennet. Da li je Isus živ dok je Jahja mrtav u istom mjestu? Ni na ovom svijetu mrtvi i živi nisu zajedno. Ne postoje na ovom i ne postoje na drugom svijetu. Ako je Jahja mrtav prema viziji poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ovo je još jedan nagovještaj da Hazreti Isa alejhi selam, koji je u istom mjestu sa njim, je sigurno mrtav. Ako će se Isa alejselam vratiti, onda Jahja i svi poslanici bi trebali u stanju da budu da se vrate, ali niko u ovo ne vjeruje. Znači, pokazuje simbolično značenje ovih vizija i izjava od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i trebamo da ih sve uzmemo u takvom kontekstu. Sad bih želio da spomenem našim gledaocima, ako žele da čitaju u vezi današnje teme koja je Isusova smrt, možda ćete biti zainteresovani da znate da je obećani Mesija alejhi selam napisao knjigu pod nazivom Isus u Indiji i imamo prilog u vezi ove knjige. Assalamu alejkum, dobrodošli. Slijedi prilog knjige za ovu sedmicu. Knjiga je Isus u Indiji koji je napisao Hazreti Mirza Ghulam Ahmed iz Kadijana, obećani Mesija alejhi selam. Obećani Mesija alejhi selam Hazreti Ahmed je napisao ovu knjigu da ispravi pogrešno shvatanje kod muslimana
muslimana i kršćana da Isus Krist je u fizičkoj formi uzdignut u dženet i da će se spustiti na zemlju u kasnijim danima. Hazreti Ahmed, obećani Mesija, je objasnio razliku između kršćanskog i muslimanskog vjerovanja u vezi raspeća i smrti od Hazreti Isusa. U ovoj knjizi obećani Mesija je napisao u detaljima zadnje putovanje Hazreti Isusa. Uz Allahovu pomoć i svoje istraživanje došao je do vrlo jasnog zaključka da Isus, Hazreti Isa alejhiselam, je stigao do Indije poslije svog raspeća i grob koji je nađen u Kašmiru je uistinu grob Hazreti Isa. Također je dokazao iz različitih dokaza da Isa nije umro na krstu. Ovo je dokazano iz Evanđelja da je Isus ostao na krstu samo nekoliko sati. Uistinu, kao što čitamo u Evanđeljima, njegove kosti nisu bile polomljene kao kod drugih, a krv je tekla kad je Hazreti Isa alejhiselam, Isus Krist, probodan. Zaista Hazreti Isa se sastao sa svojim sedbenicima poslije toga. Putovao je do Galileje, jeo je hljeb i meso i pokazao rane svojim sedbenicima. Specijalan mehlem je također korišten da izliječi rane Hazreti Isa. Obećani Mesija Hazreti Ahmed je izjavio sa sigurnošću da kogod pročita ovu knjigu, Isus u Indiji, bio musliman, kršćan ili jevrej, će zasigurno biti ubijeđen da ideja o Isusovom fizičkom uzdizanju na nebo ne ide sa učenjem svetih knjiga. Ovo je bio pregled knjige u ovoj sedmici koja je Isus u Indiji. Ovo je bio pregled knjige Isus u Indiji koju je napisao obećani Mesija alejhiselam. Vrlo smo zainteresovani ako ste pročitali je. Koje je vaše mišljenje? Molimo vas da nam pošaljete vaše mišljenje kad pročitate ovu knjigu. Hvala puno. Prelazimo na sljedeće pitanje koje dolazi iz Francuske od Abdul Gafara. Njegovo pitanje je kako Ahmedija tumače smrt Isusa Krista. On kaže tumačenje Kur'ana i hadisa od islamskih učenjaka u zadnjih 1400 godina u vezi Isusove smrti je uvijek bilo da je Isus podignut na nebo, da nije bio stavljen na krst i da je Bog učinio drugu osobu da bude isti kao Isus. Ta je osoba bila raspeta umjesto Isusa. Poričući staro tumačenje čuvenih učenjaka, Ahmedija zajednica je izmislila novo tumačenje o Isusovoj smrti. Kako je moguće da nijedan prijašnji učenjak nije razumio detalje kao što ih vi razumijete? Da li je ovo istina, gospodine Džahangir? Prvo, ja bi imao potpitanje za njega zašto bi iko na početku islama, a čak i sada, želio da ima ovakvo grozno vjerovanje, koje bi samo prosjaci povjerovali. Da budem iskren. Šta smo mi tačno upitani da vjerujemo? Od nas se traži da vjerujemo da Isa je uzdignut na nebo da bude spašen raspeća. Neko drugi je razapet umjesto njega, kao što smo vidjeli iz prijašnjeg pitanja. Zašto su to Jevreji uradili, također je odgovoreno u ovom programu. Željeli su da dokažu da je Isa lažni poslanik. Iako to uspiju da urade, da ga stave na krst i da umre na krstu, onda oni su opravdani da ne vjeruju u njega. Ne moraju ga prihvatiti zbog toga jer su dokazali da je on lažan. Šta će se desiti na sudnjem danu kad Bog pozove sve ove Jevreje i kaže: vi ste pokušali da ubijete mog poslanika Isa, zašto niste vjerovali u njega? On je bio Mesija. Oni će odgovoriti: ali on nije bio Mesija. Kako će biti Mesija? Zar ti nisi napisao u Deuteronomiji da ako je neko razapet, obješen i umre, da je ta osoba prokleta i znači mora biti lažan? Mi smo stavili Isa na krst i on je umro tu i odbili smo ga. Pratili smo tvoj zakon, tvoje naređenje. Hoće li Bog tad njima reći: aha, ali vi ne znate šta sam ja uradio? Nije bio Isa, ja sam njega podigao na nebo i učinio sam da neko izgleda kao on i vi ste stavili njega na krst umjesto Isa. Kao imam vas sad. Šta će
Jevreji reći tada, pa ti nas ne možeš kazniti, ti si nas prevario. Možete li vi zamisliti ovakav scenario da se dogodi na sudnjem danu? Ovo ovako nešto bi se moralo dogoditi, Bog zavarava ljude i onda hoće da ih kazni. I onda oni moraju reći, pa ne možeš nas kazniti za nešto što mi nismo znali. Kako će onda ovi jadni ljudi znati da to nije bio Isa? Kad jeste, zasigurno je to bio Isa. Imam Azhar dodaje i ubili su nevinog čovjeka. Šta je on uradio? Gospodin Džahangir odgovara i kaže, tačno tako, ovo je ta stvar kako mi možemo reći ovo, a da ne uvrijedimo vjerovanje prvih muslimana, da pomislimo i na jednu sekundu da su oni mogli vjerovati u ovako nešto. Kako bi to oni mogli vjerovati da je logički da zamjena za Isa je bio ovaj drugi čovjek. Kad govorimo o učenjacima iz prošlosti, često smo mi optuženi da smo mi izmislili novo tumačenje u vezi smrti Isa. Ali ovo nije tačno. Mi nalazimo čak i u Sahih Buhariju, najautentičnijoj knjizi hadisa, u Kitabul Tefsir. Naći ćete kao zabilješka tu od Ibn Abbas, kaže se da na sudnjem danu neki ljudi će biti poslani u džehennemsku vatru, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da ja ću reći ashabi, oni su moji ashabi, drugovi. Allah će mu reći ti ne znaš šta su oni uradili poslije tebe. Onda na tom danu ja ću kao bogobojazni sluga što je rekao, misleći na poslanika Isa alejhi selama šta je on rekao u ajetu koji smo već spomenuli na početku programa. Ja sam bio svjedok nad njima dok sam bio među njima. Kad si me ti uzeo sebi, ti si bio nadgledač nad njima, a ti si svjedok svih stvari. Ovo što čitam uzeo sebi je iz prijevoda koji je od neahmedi muslimana. Onda će biti rečeno, ovi ljudi su nastavili biti otpadnici kad si ih ti napustio. Sad u Ibn Katir tefsir, koji je vrlo poznat tefsir tumačenje Kur'ana, nalazimo da tumači govore postoje dva mišljenja u vezi smrti Isa. Da li je otišao živ Bogu ili mrtav. Ovdje možemo da vidimo šta je Ibn Abbas rekao. How did he go? Did he go up alive? Or was he dead when he was raised by God to himself? And it's here that we see what Ibn Abbas says. And it says, وروى علي ابن أبي طلحة عن ابن عباس متوفيك أي مميتك. Što znači prenosi se od Ali ibn Ebu Talha od Ibn Abbas radijallahu anhu koji je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže riječ mutavafika što znači kao što su neahmedi muslimani preveli ja ću te uzeti. On kaže ej mumituka što znači drugim riječima ili ja ću te usmrtiti, učinit ću te da umreš. Ako je Ibn Abbas razumio mutavafike kao ja ću učiniti da umreš, što znači Bog se obraća Isa alejselama koji on mogao da vjeruje u to, zašto mi ne možemo? Kao što vidite, naše vjerovanje u smrt Isa prije nego što ode Bogu nalazi se u logičkom shvatanju. Jer taj scenario od prije koji mi ne možemo prihvatiti, u koji nisu mogli prvi muslimani da povjeruju, i također što vidimo da neki od najranijih muslimana kažu da oni vjeruju da je on umro prvo i da ga je onda Allah uzeo sebi u duhovnom smislu, to je čitava stvar. Dobro, hvala ti. Gospodine Azhar, da li drugi imaju ovako razmišljanje? Azhar, gospodin odgovara, ja mislim da čitav problem u vezi ranih muslimana da stavim u pogled da neko umre umjesto Hazreti Isa alejhi selama kao što je on rekao, bilo bi toliko nepravedno koji je zločin ovaj Jevrej uradio u jednom tumačenju možete da nađete. Ali dobro, zapamtite, ovo nije iz hadisa ili Kur'ana. Ovo tumačenje se nalazi u knjigama kasnijih školara i od historičara koji kažu ona je opisao to ovako, na primjer. Kažu, bilo je nekih 17 Jevreja koji su bili uhapšeni i na jednom od njih lice Isa se je prikazalo. On je uzet, stavljen na krst, kako god samo je lice bilo
promijenjeno, a ne tijelo. I zbog toga u ajetu koji smo spomenuli na početku emisije, kad kaže postoje neki koji su sumnjali u ovo je čitava ideja da je on ličio na Isa alejselama zbog toga što je samo lice bilo isto kao Isaovo, a tijelo nije, pa nisu bili ni sigurni ko je umro. Kakva ludost ova priča, onda se nastavlja i mijenja se jer su skontali da ovo nije fair, da je neispravno, pa su promijenili da je ova osoba počinila neki veliki zločin. Zaslužio je da bude kažnjen, pa tako Allah je vidio ovoga i stavio imidž od Isa alejselama na ovog kriminalca, kao da opravdaju da neko umjesto Isa je umro jer nedužni ne bi trebali da umiru. Nažalost, ništa od ovoga nije istinito, niti se govori o ovome u Kur'anu ni u hadisu i najraniji ashabi su imali različito mišljenje o ovome. Kad samo razmislimo o danu kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao sa ovog svijeta, šta se je desilo tog dana? Čitav umet na trenutak je izgubio nadu i mislili su izgubili smo najboljeg poslanika čovječanstva, našeg mentora, našeg vodiča, našeg voljenog u svakom mogućem smislu najvažniju osobu. Bili su toliko preplavljeni mislima da je on umro, da je jedan od najboljih ashaba, Hazreti Omer radijallahu anhu, kad je čuo ovo, požurio je gdje je bio skup i izvadio je mač i rekao: ovaj poslanik nije umro, otišao je kao Musa alejselam, kao što je otišao od svog naroda na neko vrijeme i vratit će se. Hajde nek se neko usudi da kaže da je on umro, ja ću ga ubiti. Jedanput Ebu Bekr radijallahu anhu dolazi tu, veliki prijatelj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, otišao je u poslanikovu sobu, vidio je svoju kćerku Hazreti Ajšu radijallahu anha i vidio je da je zaista časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret. I onda on govori: ja neću dozvoliti da on umre po drugi put. Smrt onih koji su otišli prije njega, koji su podignuti gospodaru, izašao je i obratio se muslimanima. I ovo su riječi iz časnog Kur'ana, sura 3 Ali Imran, ajet 145, a ako koristite Kur'an gdje ne ubrajate Bismillah kao prvi ajet, onda 144. Nekoliko puta ime Muhammed je spomenuto u časnom Kur'anu, a ovo je jedno od njih. He recites, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا الرَّسُولُ sallallahu alejhi ve sellem. A Muhammed je samo poslanik. Šta je brat Amir ranije rekao kad kaže: ja ne mogu otići u dženet, ja sam samo bašir, čovjek, Resul, poslanik. Ponavljam, on je samo poslanik. He is only a messenger قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ. Zaista poslanici, ako želiš da kažeš, ili kao mi kažemo, svi poslanici prije njega su prošli. Onda Kur'an nam objašnjava šta znači prošli. Imaju dva načina, kaže afa imate, ako on onda umre, što znači ako umre prirodno, au kutile, ili bude ubijen. Ovo su ponovo dva različita problema pomenuta u Kur'anu. Vema kataluhu, vema salebuhu. Niti je umro, niti je ubijen, niti je ubijen raspećem, niti bilo kojim drugim vašim načinom. Umro je prirodnom smrću. Kur'an govori u vezi časnog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem: ako umre prirodnom smrću ili je ubijen, zar ćete se vi okrenuti na svojim petama? Kad su muslimani čuli ovo, Hazreti Omer radijallahu anhu i ostali bili su zapanjeni i rekli kao da smo čuli ovaj ajet po prvi put. Ajet je bio tu, ali u tom trenutku implikacija ovog ajeta je bila toliko duboka. Bili su preplavljeni tugom da je Hazreti Omer radijallahu anhu pao na koljena, osvojen tugom i shvatajući da je naš voljeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio na ahiret. Ali to nije sve. Sad ako mi upitamo naše prijatelje koji vjeruju da je Hazreti Isa u fizičkoj formi u dženetu na nebu, zašto ni jedni od njih ne pročitaju ovaj ajet? Najbolje je šta je Hazreti Omer radijallahu anhu mogao da kaže prije nego što je čuo ovaj ajet. Je govorio kao Musa alejhi selam, on je otišao neko vrijeme pa će se vratiti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je
rekao da je Kur'an objavljen bilo kome drugom osim mene, bio bi objavljen Hazreti Omeru radijallahu anhu. Tako je ovaj čovjek bio sa znanjem i njegovom vjerom. On nije spomenuo i rekao da poslanik je otišao na nebo kao Isa alejselam i vratit će se ponovo. Niti bilo ko drugi je rekao to. I ovo nam pokazuje jasno da ni jedan od tih ranijih učenjaka nije vjerovao da Isa sjedi u džennetu. Hvala vam puno, gospodine Ashar. Zapamtite, ako želite da nam pošaljete bilo koje pitanje, šaljite na adresu faithmatters@mta.tv i molimo vas da nam pošaljete bilo koja pitanja jer naš program je u vezi vaših pitanja. Prelazim na još jedno pitanje od Saba Shakur iz Velike Britanije, ima 23 godine. Ahmedije piše da je dobio e-mail od prijatelja koji sam poslao vama. Ovdje je uključeno nekoliko hadisa, ja ću pročitati jedan od njih. Prenosi se od Ebu Hurejra radijallahu anhu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: nema poslanika između mene i njega, to jest Isa alejhiselama. On će se pustiti na zemlju, kad ga vidite, prepoznajte ga. Čovjek je srednje visine, crvenkaste kose, biti će obučen u 2 svjetla žuta komada odjeće i izgledat će kao da kapi padaju sa njegove glave, ali neće biti mokre. Borit će se sa ljudima za islam, slomit će krst, ubit će svinje i zaustavit će kamatu, ali će uništiti sve religije osim islama, uništit će Dejjala. Živjet će na zemlji 40 godina i onda će umrijeti, muslimani će mu klanjati dženazu, to je hadis. Pitanje je kako rastumačiti ovaj hadis, gospodine Džahangir. So the question is, how do we interpret these elements of this extract from the hadith? Jahangir Sahab. Prije nego što počnem da pričamo o ovim interpretacijama koje u ovom hadisu ima podosta, želim da kažem jedan generalni komentar da kojim god putem mi pokušavamo da objasnimo ili rastumačimo bilo koji hadis ili bilo koji ajet iz Kur'ana, postoji princip koji moramo uvijek pratiti, da naše tumačenje ne smije biti ponižavajuće najčasnijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellemu. Na bilo koji način, nijedan dio našeg tumačenja ne smije da ide nasuprot njegove veličine i časti, to je neprihvaćajuće. Onda kad se držimo ovoga, možemo slobodno da rastumačimo u smislu da će biti prema njegovoj časti. To se uvijek mora držati u mislima. Šta ovo u stvari znači, gospodine Ashar? Znači da prestanemo gledati u nebo za nešto što će se desiti na zemlji. Ovaj princip se vraća hadisu koji kaže ako musliman stavi ruku u rupu i nešto ga ujede, ne bi trebao stavljati ruku po drugi put, a to je što mi vidimo kroz čitavu diskusiju u vezi života Isa alejselama. Izgleda da muslimani su ujedani neprestano, jer se ne baziraju na unutrašnju duhovnost i značenje riječi i samo se oslanjaju na površinsko značenje ovih riječi. Na primjer, u ovom slučaju mi smo jasno rekli da Hazreti Isa alejselam, koji je bio poslanik, Kur'an i Biblija kažu poslanik Beni Israel, djece Izraela, nema šanse, kao što je gospodin Džahangir već prelijepo skrenuo pažnju, da mi možemo misliti da poslanik koji je poslat jevrejskoj zajednici će se vratiti i spasiti muslimanski svijet u vrijeme najveće duhovne krize. Svaki normalan musliman ne bi volio da pomisli da sad Izrael će da spasi muslimanski svijet. Ali oni nemaju problem da kažu da će izraelski poslanik da dođe i spasi muslimanski umet. Jer u stvari oni nisu razmislili o ovome. Nisu se zapitali šta oni govore. Da poslanik koji je, kao što mi kažemo, preselio, ali oni kažu da je on živ i da će se ponovo pojaviti i
i uradit će sve ove stvari. On je bio kršćan, on je vjerovao u krst. Zamislite da mu se da zadatak da ide i da slomi sve krstove i da ubije sve svinje. To je prljav posao. Muslimani neće da priđu blizu svinja. Ja živim u Americi, dijelu gdje se zove Midwest, srednji zapad. Ima država Iowa, znači to je glavni centar svinjskih farmi u Americi. Ma ne možete proći sa autom 15 milja da ne želite da pobjegnete od ružnog mirisa. Ali mi pitamo Božijeg poslanika da ide širom ovog svijeta sa mačem da poubija ove prljave životinje. Činjenica je da ovo ne može biti značenje ovog hadisa ili da slomi svaki krst. Ja ne znam koliko bi to vremena uzelo u Americi. Toliko ima krstova, ali opet je li ovo posao poslanika i dostojanstvo njegove časti? On je došao da dovede jevrejski narod u vjeru. Očigledno da ne. Onda mi moramo gledati drugo značenje o slamanju krsta, ubijanju svinje, zaustavljanju ratova, ukidanju kamate. Ove sve stvari su simboličke, imaju prelijepo značenje kad ih razumijemo i kad postanemo zahvalni časti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, kad neko iz njegovog umeta će da bude poslan da uradi ove stvari na današnjici. Hvala. Gospodine Amire, da li su ove stvari ispunjene? Ove stvari su definitivno ispunjene, ali ako mogu samo da nastavim u vezi što je gospodin Ashar govorio, interpretacija koju mnogi ljudi usvajaju jeste da će ljudi doći i početi ubijati svinje i raditi sve ove stvari, neće pitati nikakva pitanja kad se on pojavi. Ljudi će biti prisiljeni da prime islam, ali odmah ovdje imamo protivriječenje i kontradikciju sa časnim Kur'anom. Kao što je gospodin Džahangir govorio, Kur'an dobija prednost. Ako postoji bilo šta što kontradiktira Kur'anu, mi moramo razmotriti to tumačenje. Časni Kur'an kaže la ikraha fi din, nema prisile u vjeru. Ako pogledamo život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegov čitav život je bio u vezi širenja islama s ljubavlju. U vrijeme pobjede Mekke ti ljudi koji su progonili njega i njegove ashabe, on im je svima oprostio i ovo je bio njegov način u toku čitavog njegovog života i on je bio uzor od la ikraha fi din. Ali drugo dolaženje Krista alejhi selama koji će da dođe i da nastavi misiju Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, znači on bi trebao da zaboravi sva ta lijepa učenja koja je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kroz čitav svoj život pokušavao da učvrsti. On bi trebao to da zaboravi i na silu da ubija ljudi. Samo to ima i drugi problem. Obećani Mesija je to objasnio. Zamislite da Isa se spušta sa neba. Ko neće njemu vjerovati? Ali šta je sa la ikraha fi din? Onda nema prisile u religiju. Bog ne prisiljava nikoga da vjeruje u bilo koga. Ali ako ga vidi da se spušta sa neba kao raketa, bit će prisiljeni da vjeruju u njega. Da se vratim na Davidovo pitanje u smislu šta to znači. Obećani Mesija alejhi selam je to objasnio vrlo lijepo. Značenje slamanja krsta, kao što je gospodin Ashar Hanif objasnio, nije bukvalno hodanje po svijetu i slamanje krsta. A ljudi mogu da naprave nove, svaki put jedan je slomljen. Znači slamanje krsta znači slamanje neistinitog vjerovanja, kršćanstva kao što je to danas, i obećani Mesija je definitivno ovo postigao. Napisao je više od 88 knjiga i još mnogobrojnih pisanja na različite teme. On nam je dao dokaz da Isa alejselam nije umro na krstu i on objašnjava, ako mi možemo dokazati da Isa alejselam nije umro na krstu, to je stup kršćanstva, onda time uništavate temelj kršćanstva. Znači, on je ovo dokazao. Knjigu koju ste prikazali prije u emisiji Isus u Indiji, ako pročitate tu knjigu naći ćete historijske dokaze, biblijske dokaze, 30 ajeta iz časnog Kur'ana i još Bog mu je otkrio da grob Isa alejselama je u Kašmiru. Moderni teolozi, vrlo poznate medijske organizacije i novine BBC i mnogi poznati kršćanski učenjaci su razumijeli ovaj koncept i vrlo je lako da odete na internet i provjerite ovo. To je dokumentarni program u vezi ovoga. Znači, obećani Mesija alejselam negiranjem pogrešnog kršćanskog učenja u vezi ponovnog oživljenja Isusa i trojstva, ovako je on slomio krst i on je u potpunosti ovo postigao, da li ljudi to prihvatili ili ne. Kao što nam časni Kur'an kaže,
Poslanikov posao je da donese poruku. Bilo je vrijeme u Indiji gdje obećani Mesija alejhiselam Hazreti Mirza Ghulam Ahmed iz Kadijana je rođen i gdje je živio i gdje je započeo ovu misiju odbrane islama. Njegova prva misija je bila da odbrani što drugi muslimani su osjećali nemogućim da odbrane. Napuštali su vjeru koju su stoljećima nasljeđivali zbog toga što su kršćanski misionari bili toliko aktivni i uspješni da su se muslimani pridruživali kršćanstvu u grupama i njihovi imami su postali kršćanski popovi i on spominje čitavu listu tih pristalica koji su poslije postali protivnici obećanog Mesija alejhiselama. Kako god on je bio u vremenu kad su kršćani govorili vrlo brzo mi ćemo doći u Meku i postavit ćemo zastavu kršćanstva na Kabi i prisvojit ćemo to mjesto kao naše. On njima govori to se nikad neće desiti jer mi je Bog objavio sve informacije i počeo je da vraća islam muslimanima u to vrijeme. Muslimanski učenjaci su govorili on je najveći šampion islama. Mohamed Hussein Batalvi, koji je posle postao njegov protivnik, je rekao on je učinio najveću službu islamu stoljećima sa ovom knjigom Brahimi Ahmedija i znači ovako je on slomio uspjeh kršćanskih misionara koji su polako, ali zasigurno privlačili muslimane kršćanstvu. Jedna stvar u vezi ubijanja svinje, to ne znači bukvalno ubijanje svinje, to znači ubijanje pojmova koji su nemoralni kod ljudi. I kako je obećani Mesija to postigao? Inače nas kritikuju da obećanog Mesije islam je došao preko 100 godina. Šta je on postigao? Naša zajednica ima vrlo male resurse, mi nemamo ovo svjetske vlade da nas podupire. Mi smo vrlo mala zajednica prema ostalim muslimanima, ali ćete se sa mnom složiti da najbolja moralnost je u časnom Kur'anu. Sve što treba da znamo o moralu je u časnom Kur'anu. Ahmedija muslimanska zajednica je prevela Kur'an u preko 60 jezika. Emisija je snimana davno, sad broj prevoda je preko 70 jezika. Ovo je više nego ikoja druga muslimanska zajednica sa njihovim bilionerskim novčanim sredstvima. Ovo je samo jedan primjer. Obećani Mesija također kroz svoje učenje je objasnio da mi imamo živog Boga koji i dalje šalje objave, ali također zajednicu koju je on ostavio i rad koji ona radi je izvanredan. Pogotovo pažnja koja je posvećena časnom Kur'anu. Ovo je na jedan način ubijanje svinje. Naše sljedeće pitanje je od doktora Mohameda Buden iz Kanade. On pita da komentirate na njegovo razumijevanje od većine mišljenja neahmedi muslimana koji su u vezi Hazreti Isa alejhiselama i Hazreti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Većina neahmedi muslimana braće u vezi Hazreti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem vjeruju da je on zadnji poslanik samo prema njegovom vremenu rođenja. Prema vremenu smrti većina neahmedi muslimana vjeruju da Hazreti Isa alejhiselam će biti zadnji poslanik. To jeste da oni vjeruju da Hazreti Isa, a ne Hazreti Muhammed sallallahu alejhi ve sellem će biti zadnji poslanik koji će živjeti i umrijeti na ovoj zemlji. Da li je ovo razumijevanje ispravno? Jeste, to je tačno da neahmedi muslimani vjeruju u ovo. Oni vjeruju da Isa alejhi selam je rođen prije poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ali da će umrijeti poslije. Oni vjeruju da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zadnji samo prema njegovom rođenju, kako god Isa će biti zadnji prema smrti. Prema njima je jasno da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije zadnji poslanik na zemlji. Isa će doći poslije njega i umrijet će poslije njega. On je u pravu, to je tačno da oni vjeruju u ovo. Ovo je interesantno pitanje, ali koliko je ovo važno za nas? Da li trebamo da damo ovome puno mišljenja, gospodine Azhar? Ne toliko u vezi rođenja i smrti. Ovo nije problem iz Kur'ana u vezi Hatam Nebijin. Kur'an koristi riječ Hatam Nebijin u suri koja priča o ekscelenciji poslanika koji neće živjeti u fizičkom smislu kroz svoju djecu. Kur'an kaže on neće biti otac vaših sinova u fizičkom smislu, ovako je kako
kako su drugi poslanici nastavljali, čak je spomenuto u jednom hadisu kao ko je najblagoslovljeniji poslanik. Tu spominje Hazreti Jusufa alejselama, od kojeg je otac i dedo i prije toga sve bili poslanici. Časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije imao ovaj blagoslov. Arapi tog vremena su koristili ovo kao vrijeđanje. Znate, Arapi su vrlo ponosan narod, puno su bazirani na mušku stranu i da muškarci trebaju da dobijaju sinove. Allah nije dao ovo poslaniku, ali mu je dao razliku ne prema njegovom rođenju, ne prema njegovoj smrti ili prema rođenju ili smrti od bilo koje osobe, nego prema duhovnom statusu koji mu je dat. Ovo nije važno koliko ljudi će da dođe ili se rodi poslije njega. Da li Isa alejselam došao danas ili sutra ili milion godina poslije, neće promijeniti njegov status koji je da je on najuzvišeniji poslanik svih vremena prema Allahu dželešanu. To bi trebao biti naš fokus, šta ovo znači u Kur'anu. Da li on došao zadnji, prvi, to nema promjene. Ako ja uđem u sobu prvi, šta to znači za mene? Šansa da dobijem mjesto, to je to. Ali ja nisam bolji od onih koji dođu poslije mene. Isto tako, ako uđem zadnji u sobu, to ne mijenja da sam ja najbolji od ljudi. Mi se ne baziramo previše na probleme u vezi zadnjeg hatam, znači zadnji što se tiče vremena, kao što se mi baziramo na njegov duhovni status. Gospodine Amire, htjeli ste da dodate nešto? Da, samo da se nadoveže na komentar gospodina Azhara. Kao što si rekao, većina neahmedi muslimana tumači da će Isa doći nazad i da će on biti zadnji da umre, ali ovo njihovo uporno pokušavanje da dokažu da će Isa doći nazad, trebaju da razmisle šta ovo donosi, šta to znači. Jeste prvo da Isa će da bude živ u dženetu, kao što kršćani vjeruju. Znači dajete prednost njihovom vjerovanju i ovo je što je gospodin Azhar govorio u vrijeme obećanog Mesija alejselama. Ovo je kako su mnogi poznati muslimani prešli na kršćanstvo. Kršćani bi im govorili, vaš poslanik je mrtav, Bože sačuvaj, a naš je živ. Poslanik je bio upitan da uradi nešto i on je rekao, ja to ne mogu, ja sam samo čovjek i poslanik. Onda kršćanski misionari bi rekli, zbog toga Isa je bolji zato što je fizički otišao na nebo i vratit će se, onda je on bolji od vašeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Da, i druga stvar što mi govorimo je da Kur'an je savršena knjiga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savršen čovjek, donio je savršenu poruku. Zašto bi trebali poslanika iz prošlog vremena koji je donio knjigu za ograničeno vrijeme i za specifične ljude da se vrati i da reformiše ljude iz savršenog umeta? Zašto neko ne može da se pojavi iz savršenog poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem umeta? To jest što mi govorimo, obećani Mesija alejselam je bio sljedbenik Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi ne treba da gledamo izvan muslimanske zajednice jer je neko došao iz muslimanskog umeta, radije nego da neko dođe iz prošlosti koji čak nije bio ni musliman. To su interesantne teme koje ste naveli ovdje, ali postoje vjerovatno drugi problemi koji su više značajniji našem vjerovanju. Da li se vi slažete sa ovim? Da, naravno, postoje mnogo drugih problema, ali ja bih rekao da on pita interesantno pitanje ovdje, pošto vidimo da cilj je samo narađanje i smrt, kao što je gospodin Azhar ispravno istakao, da Božja religija nije nikad u vezi rođenja i smrti u bilo kome, nego je u vezi poruke koja nam je donešena. Savršena poruka je donešena od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i niko ne može da dođe da popravi njegovu zajednicu izvan njegovog umeta. To je vjerovanje da niko ne može doći, pa Bog mora da donese nekoga iz prošlosti od manjeg poslanika, kao na primjer Musa alejselam, neko od njegovih sljedbenika da popravi islam. Tako da ovo nam daje interesantan korner da razmislimo o ovom problemu. Hvala vam puno, potrošili smo naše vrijeme, ali vam se zahvaljujem svima za interesantne odgovore. Nadam se da ste vi kod kuće uživali u ovom programu i nadam se da se vidimo ponovo u sljedećoj epizodi Faith Matters.